Uveliko se sprovode pripreme za održavanje 42. festivala trčanja i plivanja, najmasovnije sportske manifestacije koja se u Kanjiži održava drugog vikenda u avgustu. Maratonska takmičenja plivača i trkača, aktivnih sportista i rekreativaca svih uzrasta zakazana je za 10. avgust, što je najavio pomoćnik predsjednika Kanjiške opštine i predsjednik organizacionog odbora ove manifestacije Robert Konja. 10. avgusta se održava 42. trkački i plivački maraton u Kanjiži. Start, cilj i trkački centar će biti na štrandu na obali reke Tise u Kanjiži. Kao i svake godine, prepodne će biti plivanje u Tisi i popodne se održavaju trkačke trke na ulicama Kanjiže. Za uplate do 31. jula plivači koji idu na trke od 200 metara i od 570 metara i trkači koji idu na trku od 900 metara, 1400 metara i 2600 metara, za njih je startnina 2000 dinara kao i prošle godine, a svi ostali učesnici koji idu na trku, to jest za plivanje od 3000 metara, trčanje od 4 i 10 km, kao i oni koji se prijavljuju za XL Aquathlon, koji je 3 km plivanja i 10 km trčanja, za njih je startnina 2500 dinara. Prijavlje se više online na sajtu trka.rs, tamo možete naći sve detalje u samoj trici. Očekujemo sve vas i uskoro se javljamo sa detaljima u trci, sa terminima i sa dodatnim sadržajima koji planiramo tog dana na obali reke Tise. Online predprijave i uplate startnine već se uveliko primaju na portalu trka.rs i zaključuju se 31. jula. Sve uplate posle ovog datuma uzimaju se u obzir kao prijave na licu mesta na dan manifestacije. Startnina za uplatu na licu mesta je ista kao i za online prijave, ali tada startni paket koji dobijaju svi učesnici ne sadrži majicu. Za učešće predškolaca u plivanju i trčanju startnina se ne plaća.